Izgradnjom vrtića baš ovdje, barski gimnazijalci ostali bi bez svog dvorišta. Nije u redu da jedna gimnazija i srednja ekonomska škola nema dvorište prije svega i da mi jednostavno ostanemo na ovom putiću ovdje. Nemamo gdje za odmor, nemamo uslove za svakodnevno druženje i slično. I uz to, mislim, vidite i sami ovo drveće koje je posađeno tu jako davno i sad oni hoće sve to da poruše, pokidaju, sve će da unište. Smatram da ima dovoljno prostora da se sagradi vrtić, ali ne na ovom mjestu. Ministar prosvjete Damir Šehović i predsjednik opštine Bar Dušan Rajčević položili su u ponedjeljak kamen temeljac za objekat površine 3000 kvadrata za 400 mališana, vrijedan 2,5 miliona eura. Sporno je ne samo to što se učenicima uzima prostor za druženje i zabavu i što se kida 60 starih stabala, već i to što će ispred dvije srednje i osnovne škole nakon izgradnje vrtića u tom dijelu nesumnjivo nastati saobraćajni kolaps. Odbornici opozicije kažu da su protiv ove lokacije, pošto postoji bolja, udaljena 300 metara. Prosto će ovdje nastati saobraćajni haos koji neće moći da se riješi. Uz to što bar nije grad koji je dosta uzak, nije bar grad tipa Herceg-Novog Kotora koji nema širinu. Imamo ovdje preko puta na Topolici 3 već predviđene lokacije za izgradnju vrtića i to velikih vrtića i velike osnovne škole. Inicirat ćemo vanrednu sjednicu, hitnu sjednicu lokalnog parlamenta čisto da bismo vidjeli šta je to, šta se to ovdje radi, šta se sve ruši i šta se pravi. Iz opštine Bar nije bilo moguće dobiti izjavu kao odgovor na naša pitanja, već su nam poslali pisano saopštenje. Skupština opštine Bar je još 2009. godine usvojila odluku o izmjenama i dopunama detaljnog urbanističkog plana Topolica 1, kojom je utvrđen javni interes za izgradnju planiranih objekata i uređenje prostora. Zahvaljujući Ministarstvu prosvjete kao investitoru, nakon dva neuspješna tenderska postupka za odabir izvođača, otpočeli su radovi na izgradnji vrtića na tom lokalitetu, uz obavezu i investitora i izvođača radova da postojeće rastinje bude sačuvano u granicama mogućeg. Nije sporna samo lokacija, komentariše se izgled objekta, koji navodno ni funkcionalno ni estetski ne zadovoljava uslove da u njemu bude smješten vrtić. Glavni državni arhitekta Dušan Vuksanović odbio je da bilo šta u vezi sa ovom temom komentariše. A prvi arhitekta Bara Igor Milošević, kome smo poslali pitanje elektronskom poštom, navodno je službeno odsutan. Ni u Savezu arhitekata Crne Gore ne žele konkretno da komentarišu arhitektonsko rješenje dok ne vide projekat. Neke primjedbe ipak imaju. Ono što se mi borimo kao Savez jeste na čemu radimo, je da se takve stvari apsolutno moraju raditi putem konkursa. Tako važni objekti koji su reper jednog grada. Generalno, na osnovu onoga što ste uspjeli da vidite, da li bi vrtić trebalo onako da izgleda? Iskreno da vam kažem, bez uvida u dokumentaciju, baš bi bilo neozbiljno komentarisati. Odbornici iz redova opozicije kritikuju lokalnu vlast da odluke koje su važne za razvoj grada drži daleko od očiju javnosti. Gdje ste vi i ostali odbornici bili kada se DUP donosio? Možete slobodno da pogledate da sam uvijek bio protiv toga da se u centru grada išta gradi. Gimnazijalci se ponovo ispred škole okupljaju sutra. Protest koji je prijavljen policiji počeće u 10 sati.